Turnir u malom fudbalu Tanansko Raje 2016. Turnir koji svake godine zaista je pravi hit leta. Brojni posetioci, ekipe veoma dobre, dobar fudbal se igra, tu su i nagradne igre, mnogo toga što turnir obeležava. Evo da kažemo, gospodine Liliću, kako će biti ove godine? Pre svega, hvala na pozivu. I ove godine, kao što ste to već pomenuli, po tradiciji 35. put u svojoj istoriji Tanansko Raje organizuje, odnosno fudbalski klub Tanansko Raje i mesna zajednica Tanansko Raje kao organizatori organizuju tradicionalni turnir u malom fudbalu Tanansko Raje. Mi smo, i to ste već pomenuli, ali nije ovaj zgorak pomenuti, mi smo znači organizovali ove godine jedan turnir koji ima vrlo bogat nagradni fond koji je preko 300.000 dinara. Ekipe, konkurencija će biti znači u seniorska, konkurencija veterana i konkurencija mlađih i starijih juniora. Kad sam već tu, da pomenem te neke osnovne podatke koji su jako bitni i učesnicima i budućim, naravno, posetiocima. I ove godine je nagradni fond za prvo mesto, znači za osvajanje prvo mesto u seniorskoj konkurenciji, ekipa će dobiti 150.000 dinara. Drugo mesto će biti nagrađeno sa 90.000 dinara, dok će treće mesto biti nagrađeno sa 60.000 dinara. Što se tiče konkurencije veterana, uplata po jednoj ekipi je 3.000 dinara, a nagradni fond je ukupan, znači sve, kompletno sve uplate idu u nagradni fond. Juniori ove godine će biti konkurencija podeljena kao i obično na dve, stari juniori 99. od 2000. i 2001. godište, dok će mlađi juniori igrati 2002. godište i mlađi. Uplata za jednu ekipu u juniorskoj konkurenciji je 2500 dinara. Da pomenem da je uplata za seniorsku ekipu i ove godine 6000 dinara, s tim što to donekle nije bitno, jer mi ove godine po tradiciji seniorske ekipe već imamo, to je polupozivnog karaktera, već imamo znači spisak učesnike okončan. Tako da takmičenje će biti organizovano u tri grupe po pet ekipa. Mi spisak ekipa praktično privršavamo ovih dana, u narednih par dana će biti kompletiran u potpunosti taj spisak. Izvlačenje će biti obavljeno jedan dan pre početka turnira, dakle 28. jula u prostorijama mesne zajednice Tanansko Raje. Takođe, jako je bitno da se napomene da ćemo i ove godine, kao i mnogo godina unazad, osim tih fudbalskih doživljaja, imati i druge propratne događaje koje su, na koje su u stvari naši posetioci tako je navikli, bez toga se naravno ne može. Mnogi ljudi dolaze tamo ne samo zbog fudbalskih, nego i zbog drugih događaja. Bitno je da se napomene da je turnir, kao i više od možda 5-6 godina unazad, deo pirotskog kulturno-sportskog leta.